Pratite dnevnik televizije Infopuls. Ovo su vesti dana. Sva tri dana polaganja male mature u osnovnoj školi Predrag Devečić u Vranjskoj Banji u znaku incidenata. U Vranju je održana završna debata o modelu mehanizma utvrđivanja medijskih tema od javnog interesa. Odbornici Gradske skupštine u Vranju odlučili su da jednokratnu novčanu pomoć od 5.000 do 7.000 dinara dobije 18 pripadnika Srpskog četničkog pokreta. Poštovani gledalci, dobrodošli u dnevnik televizije Infopuls. Trodnevno polaganje male mature u osnovnoj školi Predrag Devečić u Vranjskoj Banji odvijalo se u znaku incidenata, čiji su akteri bili načelnica školske uprave iz Leskovca, direktor škole i roditelji, zbog čega je reagovala i policija. Televizija Infopuls je već izveštavala o incidentu koji se dogodio prilikom polaganja testa iz matematike, kada je direktor škole Bratislav Hristić navodno fizički nasrnuo na načelnicu školske uprave u Leskovcu, Bojanu Milenković. Nakon završenog trodnevnog polaganja male mature u istoj školi, dolazi se do saznanja da su incidenti bili prisutni i za vreme polaganja srpskog jezika, ali i za vreme polaganja kombinovanog testa, pa je opšti zaključak da se trodnevno polaganje odvijalo u znaku incidenata. Načelnica školske uprave nije nadležna da govori o ovom problemu. Policija se još uvek ne oglašava, a direktor Bratislav Hristić demantuje da je on akter čitave priče. Iz Ministarstva prosvete kažu da nisu dobili ni jednu prijavu koja se tiče neregularnosti završenog ispita. Podsetimo da je početkom juna ove godine Hristić na sednici školskog odbora izabran za novog direktora škole. Na čelu škole bio je od 2006. do 2010. godine. Od 2010. do 2011. vršio je funkciju pomoćnika direktora, a onda je opet izabran za prvog čoveka ustanove i do danas obavlja tu funkciju. Posle mnogo godina članstva u Socijalističkoj partiji Srbije, nedavno je prešao u Socijaldemokratsku partiju Srbije kako bi prema nezvaničnim informacijama ostao direktor pomenute škole. U Vranju je održana završna debata o modelu mehanizma utvrđivanja medijskih tema od javnog interesa koju je organizovalo Nezavisno udruženje novinara u saradnji sa gradom Vranjem i organizacijama civilnog društva. U ime domaćina učesnike skupa pozdravili su zamenik gradonačelnika Vranja Dragoljub Stevanović i članica gradskog veća Nela Dimitrijević, ističući značaj definisanja javnog interesa i profesionalnog i objektivnog informisanja medija. Prošle godine raspisan je prvi put konkurs za finansiranje i sufinansiranje projekata iz oblasti javnog informisanja, bilo je izvesnih propusta koje ćemo nakon ovih debata otkloniti, istakao je zamenik Stevanović. Sigurno je najvažnija prepreka koju smo imali u sprovođenju prvog konkursa bio taj, odnosno to utvrđivanje javnog interesa. Zbog toga je to naš prvi konkurs bio tako, da kažem, možda suviše uopšten, jednostavno dali smo slobodu i našim medijskim kućama, s obzirom da je i njima bio prvi konkurs, da se jednostavno dali smo im slobodnu temu, da jednostavno sami odrede šta je to, koja će biti suština projekata sa kojima će da se pojave kod nas. Ipak se radi o tim nekim početnim koracima gde ne možemo očekivati neko savršenstvo u primjeni tih novih zakonskih odredbi. U tom smislu se nadam da će nakon ovih debata, koje su naravno dobrodošle i zaista ovaj projekat NUNS-a i FOSI-a je baš onako pogodio temu i pogodio vreme i nadam se da ćemo prilikom sprovođenja sledećih konkursa biti sve bolji i bolji i da ćemo one zakonske obaveze koje imamo poštovati na pravi način. O mehanizmima za utvrđivanje javnog interesa u oblasti javnog informisanja na nivou lokalne samouprave govorio je Vukašin Obradović, predsednik Nezavisnog udruženja novinara Srbije. Utvrđivanje javnog interesa sasvim sigurno je stvar oko koje
mora da postoji visoka saglasnost kada su u pitanju svi faktori koji učestvuju u kreiranju medijskog prostora i mi smo polazeći od toga zapravo odabrali tri opštine kao pilot opštine u kojima... Tri grada kao pilot sredine u kojima smo želeli da se pozabavimo ovim pitanjem. Zašto baš javni interes? Pa javni interes je ono, rekao bih, ključna razlika, ako može da se sublimira u dve reči, između prethodnog medijskog zakonodavstva i ovog sadašnjeg zakonodavstva koje nije savršeno, ali ima svojih velikih prednosti. Uloga javnog interesa je zapravo jedna od najvažnijih intencija novog medijskog zakonodavstva i mi smo upravo zbog toga i želi da se fokusiramo. Prema njegovim rečima, utvrđivanje javnog interesa kreiran je sa željom da doprinese poboljšanju implementacije novog zakona o javnom informisanju i medijima i povećanju efikasnosti i svrsishodnosti korišćenja budžetskih sredstava. On je govorio i o fazama sprovođenja mehanizma utvrđivanja javnog interesa, koji bi trebalo da počne od septembra. Javni interes u oblasti javnog informisanja definisan je između ostalog kao istinito, nepristrasno, pravovremeno i potpuno informisanje svih građana, informisanje na maternjem jeziku pripadnika nacionalnih manjina, očuvanje kulturnog identiteta srpskog naroda i nacionalnih manjina, informisanje osoba sa invaliditetom, drugih manjinskih grupa, podrška proizvodnji medijskih sadržaja u cilju zaštite i razvoja ljudskih prava i demokratije, unapređivanje pravne socijalne države, slobodnog razvoja, lične zaštite dece i omladine itd. itd. To je dakle jedna najopštija definicija i ona mora da bude takva jer se nalazi u zakonu, najopštija definicija javnog interesa, a mi smo ubeđeni da zapravo javni interes mora da prepozna svaka sredina ponaosob i da ispuni taj sadržaj onim što jeste javni interes konkretno u toj lokalnoj samoupravi. Generalni sekretar NUNS-a Svetozar Raković predstavio je model pravilnika o sufinansiranju projekata za ostvarivanje javnog interesa u oblasti javnog informisanja na nivou lokalne samouprave. Oni su pokušali da u najkraćem propišu jednu proceduru, dakle kako se raspisuje, kako se taj konkurs, kako se radi, kako rade komisije, šta su njihove ingerencije, šta su ingerencije organa uprave koji raspisuju konkurse. I to je, čini nam se u NUNS-u da su to oni dobro uradili. Mi mislimo da je ovaj akt dobar. Ono što ostavljamo, naravno, za posebnu raspravu i za odluke, naravno, lokalnim samoupravama, organima uprava, su neki, tako reći, predlozi. Znači, u članu 4, kada se govori o visini sredstava koje treba iz lokalnih budžeta se opredeli za sufinansiranje javnog interesa u oblasti javnih informisanja, tu je stavljeno kao predlog 1-2%, imate tu i napomenu koju su oni napravili, kaže, čini se da bi od naročitog značaja za stabilno sufinansiranje medija bila odredba koja bi unapred odredila procenat korišćenja budžetskih sredstava. Oni su naveli 2% zato što, podsjećam, pre nekih par godina, ako sećate, u vreme donošenja medijske strategije, tada se medijska koalicija izjasnila onako da bi bilo dobro da se takav procent jedan odredi i da ne bi bilo dobro da to procent bude manji od 2%. Međutim, priznajem da smo mi tada malo olako onako došli do nekog procenta zahvaljujući nekim podacima koje smo imali iz nekih lokalnih samouprava. Nažalost, nemoguće je, toga smo kasnije postali svesni, iz raznih analiza koje su nam dostavili i stalnih predsjednika grada i opština, nemoguće je taj proces da bude isti u svim lokalnim samoupravama. To nam je jasno. Tako da znate da nam nije namera da ovim sad mi nešto sugerišemo. Znači, to je, vidite, i ovde tako naznačeno. Ono što je iz zakona prepisano, kad su učinili ta visina sredstava, jesu ovi ostali članovi koji zapravo su samo prepisani iz zakona, a to je ono koliko maksimalno jedan medijski projekat može da iznosi u sredstvima, u procentima, u odnosu na sumu koja je opredeljena iz lokalnog budžeta. Ana Novaković iz Balkanske istraživačke mreže predstavila je rezultate istraživanja o finansiranju lokalnih medija u Srbiji u 2013. godini. Mi zapravo u posljednjih 3-4 godine, dakle imamo podatke od 2011. do 2013. godine, prikupljamo podatke i za 2014. Dakle, sakupljamo podatke o tome kako lokalne samouprave troše svoje sredstva u oblasti medija,
i u tom smislu smo detektovali da zapravo lokalne samouprave mnogo više nego što to radi institucije na državnom, odnosno na republičkom nivou, dakle daju novac direktno za medije, a ne zapravo za marketinške agencije preko kojih se indirektno utiče na sadržaj koji se na medijima plasira, što smo recimo utvrdili u slučaju ministarstava, republičkih agencija i javnih preduzeća, koji su zapravo, tako kažem, generatori tog, tog novca koji se dalje, dakle, raspoređuje medijima i agencijama. Debata je organizovana u okviru projekta Javni interes za građane i medije, koji se realizuje uz podršku Fondacije za otvoreno društvo. Pored Vranja, pilot projekat se sprovodi u Čačku i Nišu. Preliminarni rezultati završnog ispita za đake 8. razreda biće objavljeni danas, a ministar prosvete Srđan Verbić poručio je da su uočeni manji sitni propusti, zbog čega ne isključuje sankcije, ali to, kako je istakao, nikome neće ugroziti upis u srednju školu. Evidentirani su i pokušaji prepisivanja, rekao je ministar Verbić Tanjugu, i istakao da na završni ispit nije izašlo oko 1500 učenika. Kao i prethodnih godina imamo prilično veliki broj onih koji nisu izašli na završni ispit. Oni nisu bili u obavezi da nas obavesti zašto to rade. Imamo i taj avgustovski rok kada mogu ponovo da izađu. Bilo bi bolje da su svi izašli sada, jer bi onda upis bio jednostavniji. Prosto bi njima bilo lakše da se upišu u srednju školu, da su sada izašli, ali to je negde oko 1500 učenika koji nisu izašli na završni ispit. 19 nastavnika osnovnih škola koji predaju srpski kao nematernji jezik dobili su juče uverenja o završenoj obuci, što će doprineti da učenici albanske nacionalnosti bolje i brže savladaju srpski jezik. Uverenje su u Domu kulture uručena nastavnicima iz Bujanovca, Preševa i Medveđe, koji će od septembra realizovati niz aktivnosti kako bi se unapredila nastava iz predmeta srpski jezik. Predsednik koordinacionog tela za Preševo, Bujanovac i Medveđu, Zoran Stanković, izrazio je zadovoljstvo uspešno realizovanom obukom koja će doprineti da deca sa tog prostora bolje i brže savladaju srpski jezik. On je rekao Tanjugu da je program obuke sproveden uz pomoć Ministarstva prosvete, nauke i tehnološkog razvoja i ambasade Velike Britanije. Očekujemo da će profesori koji su ovladali srpskim jezikom svoje znanje preneti na učenike kojima predaju u osnovnim školama na području Preševa, Bujanovca i Medveđe, rekao je Stanković. Sindikat penzionera Srbije saopštio je danas da će poskupljenje struje od 12% dodatno opteretiti i onako ispražnjene kućne budžete stanovništva i da neće značajno doprineti poboljšanju stanja u elektroprivredi, obnovi kapaciteta, kako očekuju nadležni. Pozivamo vladu da zaustavi bujicu nameta kojima od početka godine dovodi u sve teži materijalni položaj ne samo penzionere i stara lica kao najugroženiju populaciju, već i ogromnu većinu građana zemlje, navodi se u saopštenju tog sindikata. Posle smanjenja plata i penzija i povećanja poreza na imovinu, stiže novi udar na standard građana u vidu poskupljenja struje, upozorava taj sindikat. Ovom najnovijom nepopularnom merom vlada pokazuje da je izgubila osjećaj za realnost u kojoj se nalazi najveći broj građana Srbije, a ona je sve sumornija, navodi se u saopštenju. Sindikat također navodi da će od 12%, koliko iznosi poskupljenje, veći deo, čak 7,5%, otići u vidu akcize u republički budžet, a samo 4,5% EPS-u. I da to znači da je glavni razlog za poskupljenje punjenje budžeta, u koje će se sliti 14 milijardi dinara, a ne interes elektroprivrede. Sindikat penzionera Srbije ukazuje da je sličan model bio primenjen i u susednoj Rumuniji, koja se opredelila na rigoroznu štednju, a prioritet dala vraćanju dugova stranim poveriocima. Sindikat također postavlja pitanje premijeru Aleksandru Vučiću da li Srbija kupuje struju od Međunarodnog monetarnog fonda ili je sama proizvodi. Sindikat penzionera Srbije zahteva od vlade da saopšti građanima da li veliki sistemi, koji su i najveći potrošači električne energije, poput rudarsko-topioničarskog basena Bor, Železare Smederevo, Azotara i drugih privrednih subjekata, plaćaju električnu energiju ili su povlašćeni na račun ostalih potrošača, pa za njih poskupljenje ne važi, dodaje se u saopštenju Sindikata penzionera Srbije.
Odbornici Gradske skupštine u Vranju odlučili su da jednokratnu novčanu pomoć od 5.000 do 7.000 dinara dobije 18 pripadnika Srpskog četničkog pokreta koji je na jugu Srbije osnovan 1903. godine. Među Ravnogorcima, dobitnicima pomoći koji su kao pripadnici Jugoslovenske vojske u otadžbini izjednačeni sa partizanima, čak 16 su stariji od 90 godina. Odlukom o dodjeli pomoći četnike su gradske vlasti u Vranju priznale kao učesnike NOR-a. Novim zakonom o socijalnoj zaštiti bit će regulisano da radno sposobni korisnici socijalne pomoći neće moći da je primaju neograničeno dugo i bezuslovno, jer to nije zanimanje već ograničeno stanje nevolje, rekao je Aleksandar Vulin, ministar za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja. Na stručnom skupu Asocijacije centara za socijalni rad Vulin je naglasio da Srbija ima 146.000 radno sposobnih korisnika socijalne pomoći i da prema njegovom mišljenju oni zaista treba da se oduže bar nekim delom društvu, kao i da treba da uče i da se obrazuju. Zakon o socijalnoj zaštiti se odnosi na ljude koji rade u centrima za socijalnu zaštitu, a možda se u ranijim zakonima nisu dovoljno pitali. Sada u potpunost oni pišu zakon o socijalnoj zaštiti, ja ću ga naravno braniti, ali oni će ga napisati. Ovo je izuzetno važan zakon, ovo je zakon koji reguliše 150 milijardi dinara, koji reguliše prava više od 700.000 ljudi. Ovo je zakon bez koga ne može da se zamisli uređena i organizovana država. Znate, ima država u kojima nema nekih ministarstva koje mi imamo, ali ne postoji država koja nema ministarstva socijalne zaštite. Ovaj zakon je zaista veoma važan. Iz prakse smo videli šta nije funkcionisalo u njemu i sada hoćemo neke veoma važne stvari da menjamo. Jedna od stvari koju ćemo sigurno promeniti jeste da se više neće moći neograničeno dugo primati novčana socijalna pomoć. Da neće moći da bude toliko bezuslovna. Mi u ovoj zemlji imamo 146.000 radno sposobnih korisnika novčane socijalne pomoći i zaista smatramo da oni treba da se oduže bar nekim delom društvu i da treba da uče ili da se obrazuju. Takođe, mi ćemo videti i neka rešenja po kojima ćemo korisnike novčane socijalne pomoći zajedno sa Nacionalnom službom za zapošljavanje radno angažovati. Pa će Nacionalna služba za zapošljavanje raditi individualno angažovanje svakog od zdravih sposobnih korisnika novčane socijalne pomoći. Oni koji nisu radno sposobni, dakle deca, stari, njihov položaj se ni na koji način neće promeniti. Ali da neograničeno primate socijalnu pomoć i da teoretski možete, a Boga mi dešava se i praktično, doživite penziju tako što ste samo primali novčanu socijalnu pomoć, e to je nešto što ovo društvo ne može više da prihvati. U organizaciji javne ustanove Narodni univerzitet ispred restorana Kičer u Vranjskoj banji održava se 15. predtakmičenje frulaša pod nazivom Zlatna frula Juga Srbije. Nadmetaju se 23 frulaša iz Pčinjskog, Jablaničkog, Niškog, Pirotskog i Topličkog okruga. Pobednici sa predtakmičenja 25. i 26. jula učestvovaće na republičkom takmičenju u prislonici Kočačka. Dok lopta miruje, skoro na svim terenima polako se svode računi u svim šampionatima koji su završeni i kuju se planovi za nova prvenstva. U rukometnom šampionatu naredne sezone imaćemo dva muška i jedan ženski klub sa teritorije Pčinjskog okruga. Sva tri kluba će biti učesnici treće lige po rangu u Srbiji, jer u prethodnom prvenstvu nisu obezbedili dobar plasman da bi se plasirali u viši rang, takozvanu Super B ligu. U Srbiji trenutno najbolji rang u rukometu je Super liga, zatim slede Super B liga, a onda četiri grupe sa po 12 klubova u prvoj ligi, istok, zapad, sever i centar, a onda dolaze četiri grupe druge lige. Rukometni klub Vranje 1957, BSK Heba iz Bujanovca u muškoj i ŽRK Vranje u ženskoj konkurenciji i naredne sezone igraće u prvoj ligi istok. U protekloj sezoni u muškom takmičenju Vranje 1957 je imalo dobar rezultat, osvojivši treće mesto sa 16 pobjeda i 6 poraza. U odnosu na sezonu 2013-2014 to je veliki pomak, jer se u toj sezoni Vranje 1957 plasirao na 8. mesto. I BSK Heba je napravio mali pomak u odnosu na prethodnu sezonu, od 10. na 8. mesto tabele. I ženski rukometni klub Vranje bolje igrao u protekloj sezoni u odnosu na ranije šampionate. Broj pobjeda im je bio veći i osvojili su 9. mesto od 10 klubova, a sezonu pre toga su bile 7. od 8 ekipa.
Kada se sve sabere i naredne sezone, nećemo u Pčinjskom okrugu gledati kvalitetan rukomet, već rukomet trećeg ranga. A nije mnogo vremena prošlo kako smo gledali utakmice u Bujanovcu i Vranju, u kojima su pobeđivani Partizan, Metaloplastika, Proletar, Crvena zvezda i ostali klubovi iz elite srpskog rukometa. Poštovani gledalci, vi ste pratili Dnevnik televizije Infopuls. Ostanite i dalje uz naš program. Hvala vam na pažnji i prijatno.